Inicijativa za izmjenu i dopunu federalnog zakona o pravima demobilisanih boraca odnosi se na onaj dio koji tretira životnu dobu aplikanata povratnika boraca u Republiku Srpsku. Naime, prema važećim zakonu, prava na novčanu egzistencijalnu naknadu ostvaruju borci iznad 57 godina. Cilj inicijative je da pravo imaju svi demobilisani borci bez obzira na godine. Savez demobilisani boraca i koordinacija boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine, radna grupa vlade i, evo, ministarstvo, pokrećemo zajedničku inicijativu i, evo, dakle, možemo zlančno objaviti da je u Federalnom ministarstvu pokrenuta inicijativa za izmjenu zakona o pravima demobilisanih boraca, gdje bi u članu 19. obuhvatili i sve demobilisane borce, povratnike u manji BH entitet bez obzira na godine i gdje smo, predložilo da se obuhvate i supruge umrlih da mu bil i boraca koji nemaju drugih primanja dakle to je neki naš zajednički stav zajednički ćemo sad ići u u, u proceduru predlaganja prema vladi parlamentu Usvajanje inicijative bio bi značajan iskorak, ističe jedan od demobilisanih boraca iz manjeg BH entiteta Republike Srpske, Zulfo Salhović. Primjerom inicijative bi se ujednačila prava svim borcima, što je jedan od prioriteta, zaključuje Salhović. Međutim, i pored izglednog usvajanja ove inicijative, posredi su i drugi problemi sa kojima se susreću povratnici na tom području. Ovdje je dodatni problem za demobilisanje borci u Republike Srpskoj iz razloga toga što je Zavod za zapošljavanje Republike Srpske napravi izmjene i dopune svog zakona o zapošljavanju i svi demobilisani borci koji se vode ovamo na evidenciji, imaju jednostavno prekid, znači od 1.1.2020. po mjeseci 2, 3, čak i 4 mjeseca. Što stvara sad problem, kad treba da apliciraju znači, za ta novčana sredstva, oni ne ispunjavaju uslov da imaju minimalno godinu dana prijave na birovu, Sa druge strane, usvajanje inicijative očekuje se koncem ove godine, nakon čega bi trebalo početi i njeno provođenje. Svi problemi bi i do tada trebali biti rješeni. Prava borcima, pa i onima mlađima od 57 godina, neće i ne smiju biti uskraćena, ističu iz Restornog ministarstva.